Poluga na skici je u ravnoteži. Koliku masu ima tijelo na njezinoj desnoj strani? Poznate podatke uvrstimo u formulu. Sila F1 dobili smo je masa puta gravitacija 3 puta 10 je 30 N. Udaljenost sile od kraka je 25 cm, kada pretvorimo u metre to je 0,25 metara. Silu F2 ne znamo. Udaljenost od kraka do sile je 15 cm, kada pretvorimo u metre to je 0,15 metara. Koristeći se kalkulatorom izračunamo 30 puta 0,25 je 7,5 jednako F2 puta 0,5. Broj uz nepoznanicu uvijek ide u nazivnik, pa imamo 7,5 dijeljeno 0,5. 50. Sila F2 je 50 N, ali naš zadatak traži kolika je masa. Ako znamo da je sila jednako masa puta gravitacija, 50 N jednako je masa puta 10, pa je masa 50 kroz 10, nule pokratimo, masa je 5 kg. Ako vam se zadatak svidio ili imate nekih dodatnih pitanja, pišite u komentarima.